Vi ste trenirali i Svetislava Pešića dok je bio u Bosni, dok je još igrao. Pa nisam više od 9 godina, samo 9 godina. Samo 9 godina. Eto, recimo, njega sam zaboravio da kažem, ali on je jedna gromada trenjačka u Evropi. Ajde, saberemo ko ima veće rezultate. Da. Ali ipak je škola, dobro, nije sve do kraja ono, stranice otvorio, ali je škola, zna se. Dobro, on je, jest. Bosni, Peša je jedan genius, on ovaj... te rezultate, pa Barcelona ne bi nikad bila prvak Evrope da nije bilo njega, jel? I da ne govorimo one super zlatne medalje na Evropskom i na svjetskom prvenstvu sa reprezentacijom Srbije, to jest Jugoslavije. To su enorme, da ne govorim u Njemačkoj, biti prvak sa Njemačkom, to je... Da, to je podobno. Doduše, tad je bilo prvenstvo bez Jugoslavije, ali je svejedno, čudesni rezultat.